U ime Allaha, milostivog, samilostivog. Inna alhamdulillah, ahmaduhu, unesta'inuhu, unestaghfiruhu, unestahdihi, una'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyati a'malina, man yahdihillahu ta'ala fahuwa al-muhtad, wa man yudlil fa'ulaika humul khasirun, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu, la sharika lahu, وأشهد أن محمدًا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم ما بعد. عن عبد الله بن مالك بن بهينة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى فرج بين يديه حتى يبدو بياض إبطيه. عبد الله بن مالك بن بحينة رضي الله تعالى عنهم kaže kada bi poslanik صلى الله عليه وسلم klanjao toliko bi raširio svoje ruke da bi se vidjela bjelina ispod njegovog pazuha. Ovo je 11. hadis u poglavlju svojstva poslanikovog sallallahu alaihi wa sallam namaza. Abdullah ibn Malik je Ebu Muhammed, Abdullah ibn Malik ibn Qishb, ibn al-Qishb. Ime mu je Džundub ibn Nadle, el-Ezdi, ashab, sin ashaba, a njegova majka je Buhajna, sahabika. Zato smo kazali radijallahu anhum. Znači, da se Allah zadovoljan sa njim, sa njegovim babom i sa njegovom majkom. Dakle, Allah zadovoljan sa njima svima. Kazali smo to u množini. Zato što su svi ashabi. Što ne smijemo kazati kada ovaj otac, na primjer, ili jedan nije, ne smijemo, na primjer, kazati Husein ibn Ali ibn Ebi Talib radijallahu anhum. Ne smijemo kazati radijallahu anhum da Allah zadovoljan sa njima svima, zato što Ebu Talib nije preselio kao musliman. Nego kažemo radijallahu anhuma u dvojini. Da je Allah zadovoljen sa njima dvojicom. To jeste sa Huseinom ili Hasanom i Alijom. Babom, jel? A ne sa njihovim djedom Ebu Talibom, koji nije preselio na islam. Bio je poznata asketa, bogobojazan i postio je godinu dana uzastopno. Same dehr. Što je suprotno sunnetu poslanika sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A Buhajna, njegova majka, zove se Abdetu bintu al-Haris. I ovaj Abdullah, on je od onih koji se pripisuju svojoj majici. Pa kada kažemo Abdullah ibn Malik ibn Buhajne, u arapskom jeziku kada pišemo ibn, pišemo bn, je li tako? Muhammed B.N. Abdullah, pa se to čita Ibn, Muhammed ibn Abdullah. To je kada dođe Ibn između dva muška imena. Ha? Kada dođe šta? Ibn između dva muška imena. Sulejman ibn Davud. Piše se B.N. bez elifa. Je li u redu? Ovo je vezano za arapski jezik, znači nije... Moramo zavarati. Uglavnom, kad se kaže, na primjer, Isa ibn Marijem, piše se sa elifom, zato što je drugo ime šta? Žensko, nije muško. Pa se tako razlikuje. Tako se znači razlikuje. Pa se piše, ili kada dođe na kraju reda, kada napišemo na primjer Muhammed, Ibn i novi red Jusuf, onda pišemo vamo šta? Sa elifom. Zato što je odvojeno, zato što nije u istom kontekstu, nego došao drugi red. To su pravila, znači, da ih samo spomenemo. Bilježi nekoliko ili prenosi nekoliko hadisa od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, 4 se od toga nalaze kod Buharije i kod Muslima. 4 se nalaze znači kod Buharije i kod Muslima. Kaže Ebu Omar, ko je Ebu Omar? Ibn Abdul Bar, tako je. Ebu Omar ibn Abdul Bar kaže umro je u vrijeme hilafeta Muavije, a Ibn Esir kaže da je umro između 54. i 58. hidžretske godine. Kaže kane النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى فرج kada bi poslanik صلى الله عليه وسلم klanjao raširio bi kada bi kane ukazuje da je to činio u
kontinuitetu, znači, i da je to bila ustaljena praksa. Farrađe raširio bi svoje ruke. I ovo nazivaju faqihi muđafatul mirfaqajni anil džembejni, širenje ruku u stranu. I nazivaju to isto tahvije. I nazivaju to teđnijih. Znači različita nazive imaju za taj postupak. Kažu teđnijih. Šta je teđnijih? Znači širenje ruku u stranu kada se čini seđda. Zato što je tako došlo, tako došli nazivi u hadisu. Hatta jebduve pejadu i bitajhi. Tako da bi se mogla vidjeti bijelina ispod njegovog pazuha. Znači toliko je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dizao svoje ruke kada je bio na seđdi i toliko je širio u stranu da bi se mogla vidjeti jasno, znači, bijelina ispod njegovog pazuha kada bi neko htio da pogleda, da to vidi. I ovo čovjeka udaljava od svojstva ljenosti i nemara u namazu. Čovjek koji klanja ispusti ovako ruke, kompletne sa podlakticama, na seždu, samo mu još jastuk treba. I on će zaspati. To je ljenost. A u namazu ne treba biti takav. U namazu treba biti predan. Pa da bi se udalio od tog svojstva ljenosti i nemarnosti i gafleta, onda znači ruke se šire, šire se u stranu. I to je skromnije u smislu skromnosti obožavanja pred Allahom te barakatala. Isto tako kada čovjek raširi ruke, tada može jače pritisnuti sa čelom o zemlju i nosem. Biva, znači, biva mu olakšana sežda. Biva mu olakšana sežda na takav, na takav način. El ibit ovdje je spomenut, a to je pazuh. Ibit može u arapskom biti muškog, a može biti ženskog roda. Jednog i drugog roda može biti, a množina je abat. Abat, to je množina te riječi. U ome hadisu je dokaz da je sunnet raširiti ruke u stranu. I to je stav skupine učenjaka iz Selefa, iz prvih generacija i potonjih. I kaže ovo vrijedi za muškarce, ovo vrijedi, ne vrijedi za žene. Jer ženama je bolje da se skupe i bivaju tako više prikrivene u namazu. Što je došlo kod Ebu Davuda. Došlo je kod Ebu Davuda, znači da se ruke, da se žena, znači, skupi u namazu. To je došlo u Mursel hadisima. Ko će mi kazati šta je Mursel hadis? Ko će mi kazati definiciju Mursel hadisa? Molim? Tabin koji prenosi od ashaba. Tabin koji prenosi od ashaba. Dobro. Ima li drugo mišljenje? Prekinut lanac. Prekinut lanac. Ili usab hadis. Molim? Mursel hadis. Ne, to šejh, Mursel hadis je hadis koji kaže asab, kaže tabin jedan hadis, a ne kaže njegov senet. Nekada je njegov senet, ali se podrazumijeva da je senet ispravljen jer taj hadis. Senet dolazi do ashaba. Da nije kada... Evo, kazat će ovaj, reci Hamziću. Jer svaki jedan su generacije prenosi po jedan. Braćo, Mursel hadis. Mursel arapskom je od glagola ersele jursilu, što znači poslati. Pa ga je tabin poslao poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, bez ashaba. Pa je Mursel hadis kada kaže tabin, rekao je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. To je Mursel hadis. To je Mursel hadis. Znači kada tabin prenosi hadis od koga? Od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Dobro. Neko kaže... Ja ću sad napraviti jednu drugu definiciju. Ovo je jedna definicija. Druga definicija, Mursel hadis je hadis u kome fali ashab. Je li ispravna definicija? Nije ispravna. Gdje je razlika? Gdje je razlika između toga kad kažemo fali ashab i kada kažemo, kaže tabin, rekao je poslanik sa osnovom. Kada se kaže mogu čuti, od koga mogu čuti? Taj tabin se podrazumijeva da, recimo, ako je taj tabin, onda se zna od koga je on čuo hadise. Recimo, u redu, gdje je razlika? On čuje, znači... Od, kada, braćo, kada kažemo, rekao je
Tabin, kada kaže, rekao je poslanik sasame, ko nam fali u lancu? Jeste sigurni da su ashabi? Što nije drugi tabin? Što nije prenio drugog tabina pod ashaba? Može biti tako? Hadis da je kul huvallahu ehad, trećina Kur'ana prenosi 7 tabina jedan od drugog. Ha. 7 tabina jedan od drugog od šta? Pa ovaj zadnji sad tabin, kaže, rekao je poslanik, i izbacio je, koliko je izbacio mimo ashaba? Šestericu. Šestericu je izbacio mimo čega? Ashaba. A jesu li svi tabini pouzdani? E, vidite gdje se od... Mi da znamo da fali ashab, mi bismo kazali hadis je sahih završeno. Jel u redu? Ako je drugi lanac sahih, kazali smo ashab fali koji god da ashab naš šta? Ne zanima, jer su svi ashabi pouzdani kod ehlu sunata ol džemata. I da fali ashab, zato kada kaže tabin, rekao mi je čovjek od ashaba da je poslanik sa osram rekao, jel hadis sahih? Jeste. Nas ne zanima ko je ashab. Ali ako kažemo, to je lanac u kome ovaj fali ashab, to je pogrešno. I to je velika razlika. Velika razlika u definiciji. Pa je ispravna definicija mursel hadisa da kaže tabin, rekao je poslanik sa osram, koga je izbacio? Obično biva ashaba. Obično, ali ne mora značiti. E zbog tog momenta je mursel hadis šta? Daif, daif. Osim murseli Sa'ida ibn Musayyiba kod imama Šafije su bili jaki. Jer je uglavnom to prenosio da sahaba, imao je oko 90 šejhova da sahaba i uglavnom kada je činio mursel, kada je zacio ashabe, uglavnom je, ili kada je bio mursel hadis, kod njega fale ashab. Ali, molim? Ovo je hadis dao da kosi su sahih hadis. Dobro. Ja sam samo rekao šta se prenosi ovdje. Mi nismo prihvatili to mišljenje. U redu. Pa je došlo kod Ebu Davuda u mursel hadisima da je, znači, da se žena tako da tako klanja u namazu. No, međutim, došlo je kod Ebu, kod imama Bejhakija, sa spojena dva lanca prenosivaca da tako žena klanja. Ali u svakom lancu ima po ravija koji je potpuno slab. Pa opet se ne može šta pojačati. I ne može se, znači, raditi po toj predaji i ove predaje slabe, kako kaže Ibn Hadžar Askalani u svome djelu Telhisul Habir. Dakle, predaje koje govore najispravnije što došlo je od Ibn Abasa, bilježi Ibn Bišejbe da je kazao da se žena skupi. Wallahu ta'ala alem, da je ispravno da žena u namazu klanja kao što klanja muškarac, jer su argumenti općeniti. Poslanik sa osam kaže, sallu kemara i tumuni usalli. Klanjajte kako ste vidjeli mene da klanjam. I kaže, inne menisa šekaj korređal. I žene su iste u propisima kao muškarci. I zato je Umu Darda, sugra, bila je izraziti poznavac fikha i fiksi propisa, kako imam Buharija bilježi u svojoj maloj povijesti, sa ispravnim lancem prenosilaca sjedla u namazu kao što sjede muškarci. No međutim, ako žena zna da će vidjeti muškarci, onda će šta? Onda će se skupiti, onda se neće širiti. To je nije dozvoljeno. Jer postoji mogućnost, znači to je privlačna, je znači ta poza, pa neće znači tako se širiti, nego će znači klanjati šta? Skupljena. To je, Allahu ta'ala, da je to najispravnije. Jer nema argumenta, znači, koji ženu izdvaja iz ovoga propisa, žena je u namazu kao muškarac. Ista, znači, što se tiče namaza, od početka do kraja. Zato razlika između vezanja, žene vezu na grudi, ruke, muškarci. Nema te razlike. Jedan je namaz. Ili sve žene drže ispod pupka, ili sve žene drže na grudima. Jer nema razlike. Nije spomenuta ta razlika. Kaže Ebul Fetuh, od šafijskih pravnika, Ibn Fetuh, on je Ahmed ibn Muhammed al-Gazali. On je brat imama Gazali. Koga? Ebu Hamida. Ebu Hamida al-Gazali, imama koji je umro 505. hidžreske godine, jeli, poznatog jeli, imama šafijske pravne škole. Rahimahullahu ta'ala. On kaže da nije sunnet da se ruke šire u stranu. Kod žene, niti da iskuplja. Kaže, nije jedno preče od drugoga. Ovaj hadis je došao da je poslanik, sa osam, širio ruke u namazu. Kjane idha salla farrađe bejne edeji. Kada bi klanjao, raširio bi svoje ruke. Dobro. Je li spomenuto gdje? Na seždi? Kaže se ida salla, kada bi klanjao. Pa kaže neka ulema, ovaj hadis je općeg značenja, pa obuhvata i seđdu i ruku. Može li biti dokaz tako?
Može. Jer nije precizirano, u redu. Ova predaja nije precizirala. No, međutim, došla je druga predaja, precizirala, pa je precizirala, pa kaže kane ida seđede farrađe bejne idej. Kada bi učinio seđdu, proširio bi svoje ruke. Je li sada već ograničeno? E, radi se o seđdi. Pa u ovome slučaju ovaj hadis ne može biti argument o širenju ruku na ruku. Nego o širenju ruku na ruku uzmamo drugi hadis koga bilježi imam Tirmizi, u kome se spominje širenje ruku i koji je vjerodostojan, kako kaže imam Tirmizi. I kaže imam Tirmizi, kada je spomenuo ovaj hadis o širenju ruku, kaže i ovo je izbor islamskih učenjaka. Smatraju da je sunnet da se ruke rašire u stranu. Ali to znači sve pod uslovom da se ne ometaju klanjači pored. Kao na seđdu. Na seđdu čovjeka da širi ruke u stranu, ometaćeš nekoga. Ako ga ometa, što je zabranjeno? Nemoj to praktikovati. I u mnogo slučajeva, znači u većini slučajeva u džematu, kada čovjek klanja, neće moći sprovoditi ovaj sunnet. Pa je, znači ostavit će njegovo praktikovanje da ne bi koga ometao. I ome hadisu je dokaz da se neće spustati podlaktice na zemlju. Je li tako? Ako se šire, znači ne mogu se u isto vrijeme šta? Spuštati, je li tako? I ome hadisu je dokaz, jer kako će čovjek spustiti ruke i da se vidi bjelina ispod pazuha? To je nemoguće, je li tako? Znači jasno je da nema spuštanja ruku i na to ukazuje drugi argument koji smo spominjali. Dalje, u ome hadisu je dokaz da se čovjek povodi, da mu je dužnost da se povodi za postupcima poslanika sallallahu alejhi ve selleme kao što se povodi za njegovim riječima. Nema nikakve, znači, razlike u tome. Kaže Ibn Abi Džemra u svome dijelu Iklidu taklid al-Mudawwana, kaže neki islamski učenjaci su, kaže, ovim hadisom dokazivali da trebaju rukavi biti široki. Trebaju šta rukavi biti široki, jer kada je poslanik sa sam učinio, znači bili su rukavi toliko široki, da se sa strane moglo šta? Vidjeti bjelina. Pa dokazuju, znači, to ovom predajom. Došlo je u predaji kod imama Tirmizi od Ebu Kepše, da je rekao da su kanet kumamu ashabi nebija sa osrme butha, bili su rukavi ashaba poslanika sa osvijem butha, bili su široki. No, međutim, ovdje je došla, razilazi se ulema, šta znači ovo butha? Šta znači ovaj kumam? Da li je to množina od riječi kum, rukav, ili je to množina od riječi pokrivač glave? Pa se tu razilaze šta je. No, međutim, ova predaja je munker, kako kaže imam Tirmizi. I šejh Albani kaže da je slaba. Pa opet ne može poslužiti šta kao argument. I bilježi Ebu Šejh u svome dijelu Ahlakun Nebi, Ebu Šejh al-Asbehani u svome dijelu ima dijelo koje zove Ahlakun Nebi, u njemu bilježi kako je poslanikova, salosrme, kako su ovaj poslanikovi, salosrme, rukavi bili buthan. Ali opet kaže kumam. Opet kaže kumam. Pa ne znamo, znači, šta je pravi tefsir, je li toga. U svakom slučaju, islamski učenjaci nisu prihvatili ove predaje tek tako, nego smatraju da su široki rukavi rasipništvo i da je to ulaganje i metka bez potrebe, znači treba više čega platna, znači da se takva odjeća skroji i da to više liči od odjeći raskošnika i oholnika nego čovjeka koji je šta? Skroman, jeli? I zato je ulema poput Izudina ibn Abi Selama u svojim fetvama ubrojao ovaj postupak u bidat, da budu rukavi šta? Široki. I to je danas naročito poznato kod naše braće Sudanaca. On ovako kad igne, znači, onu djelabiju svoj, dovde je ovako ruka. E ovako se spusti. Zbog velikih temperatura konji, znači, to široko pravi. No, međutim, to je suviše, znači, široko i to je, bez sumnje, rasipanje. Isto tako kaže Al-Muhib Tabari u svom dijelu Al-Ahkam. Znači, da je ovo neispravno. I Imam Sanani je ubrojao ovaj postupak u bidate i kaže, ovo su uveli neki egipatski vladari. Neki su, kaže, egipatski vladari ovo uveli. Uveli su, znači, ovaj ružni postupak. Kada kažemo da bi se vidjela bjelina ispod pazuha poslanika, zar to malo ne odudara od onoga stida da je poslanik stalno bio prikriven i pokriven i da se nije nikada da je bio stidljiviji nego djevica u svojoj odaji? I u namazu da se otkrije tako.
Pa kaže Ibnul Mulekin, nema smetnje da se hadis shvati ovako. Toliko je poslanik sa osam širio svoje ruke u stranu, a došlo je u predajama. Da je širio u stranu, kaže ashabi, da bi moglo jagnje proći ispod. U drugoj predaji se kaže, mi smo se sažaljevali gledajući poslanika sa osam koliko se trudi kada širi ruke u stranu. Slomi se, znači šireći ruke u stranu. Kako mi kažemo, je simbolično. Ovaj. Pa kaže Ibnul Mulekin, ne smije ta hadis shvatiti ovako. Toliko je širio svoje ruke u stranu da bi se vidjela bjelina ispod njegovog pazuha da nije imao odjeće. Jel u redu? Pa bi znači bilo da se je vidjelo u slučaju da taj dio nije bio šta? Pokriven. I to je lijepo tumačenje. I to je i savršeno odgovara poslaniku i salasarame, znači njegovom halu i stanju i njegovom, znači, odjevanju. Allahu ta'ala. Nakon toga imamo hadis, 12. hadis, a nebi Salame, Sa'id ibn Jezid, kale, seltu Anas ibn Malikin radijallahu anhu, e kana nebiju sallallahu sallam yusalli fi nalihi, kale nam. Od Ebu Mesleme, Sa'ida ibn Jezida, prenosi se da je pitao Enesa ibn Malika ili poslanik sallallahu alejhi ve sellem u svojim papučama, kaže jest. Ebu Mesleme, ovaj je Ezdi, El Ezdi. Kada kažemo da je El Ezdi, odakle je? Iz Ezda, bravo. Odakle je? Sinoć smo ga spominjali. Iz Jemena. El Ezdi je u Jemenu. Jest tabin poznati od pozne skupine tabina. Umro je 132. hidžreske godine. Klanjao je poslanik sa osnovim u papučama. Klanjanje u papučama je dozvoljeno. Džaiz. Ali se ne kaže da je mustahab. Tako kaže autor. Ne kaže se šta da je mustahaba. Vidjet ćemo je li mustahab ili nije mustahab. Kaže, ne kaže se da je mustahab, jer to izlazi iz okvira odjeće za namaz s jedne strane i s druge strane to nije zinet, nije ukras. Jer neko obuje papuče da se ukrasi? Nije. Nego znači u odjeći biva ukras, a nije u papučama. Neki su komentatori hadisa ovoga govorili, kažu, nema jasnog argumenta da čovjek treba da se uljepša u namazu, tačno. Ima jabeni Ademe, hudu zine, to komentar, kuni mesčid. Da se čovjek lijepo obuče kada pođe u džamiju. Ali u namazu da ima jasan argument koji govori da se lijepo obučeš, kažu, nema. Nego općim riječima fallahu ehakku en yutajammalahu, dokazuju to općim riječima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže Allah je preči da mu se čovjek šta uljepša. No međutim, ovo su spomenuli drugi dio hadisa. U prvom dijelu toga hadisa se kaže i da sallallahu ehadukum felyelbis thawbayhi fa inna Allaha ehakku en yutajammalahu, kaže kada neko od vas klanja neka obuče dvodjelnu odjeću, Allah je preči da mu se uljepšaš. Pa je došao hadis za namaz ili nije za namaz? Za namaz, to je došlo tako, je došlo kod Bejheqija i kaže šejh Albani da je vjerodostojan i kaže Ibn Mulekin da je hasen, da je dobar. Pa se hadis odnosi na šta? Na uljepšavanje u namazu. Ibn Omer je vidio Nafiju da hoće da klanja bez kape. Kaže da si krenuo na pijacu, bil krenuo bez kape. Kaže ne bi, kaže fa Allah je hako i nije tuđe mena lahu. Allah je preči da mu se uljepšaš. Allah je preči da mu se uljepšaš. Kada je u pitanju ovaj hadis, njime možemo dokazivati da je dozvoljeno raditi po aslu, po osnovi, po taharetu. Osnova je da su papuče šta? Čiste ili prljave? Čiste. Dolaziš u džamiju, ili dolaziš na mjesto gdje trebaš klanjati, ne u džamiju, u našem periodu ili vremenu, to ne može, vidjet ćemo, govorit ćemo o tome. Ovaj, i želiš klanjati. Osnova je da su papuče sa kojima se došao, čiste ili nečiste? Čiste. Osnova je da su čiste. I tu je poznato kod uleme idha ta'arada el aslu wa zahir. Kod učenjaka islamske jurisprudencije ima pravilo o kome raspravljaju, pa kažu kada se suprostavi osnova spoljašnjosti. Pazite dobro, ovo je bitno. Kada se suprostavi osnova čemu? Spoljašnjosti. Osnova kada se suprostavi pretpostavki, tada biva osnova jača. Ali se osnova suprostavila
spoljašnjosti. Kako? Ti imaš trgovinu odjeće. Imaš lijepu žensku odjeću. I došla žena koja nije pokrivena. I želi kupiti odjeću koja je tijesna ili prozirna. Je li dozvoljeno tebi da to prodaješ muslimankama da oblače svojim muževima? Svakako. No međutim, došla žena koja je šta? Vidiš je, po halu i stanju njenom da ne, nije pokrivena. I da ona to ne smije obući napolje. Osnova je da je to šta? Halal. Ali je spoljašnje da je to šta? Zabranjeno, da to ima nešto što... Ili žena došla, ti prodaješ mirise. Imaš svoj štand za mirise. I žena došla, kaže, hoću jedan lijep miris. I još ti kaže, stavim jedan na ruku da probam. Osnova je da je to halal, da kupi miris sebi, da se namiriše za svoga muža, nesmetano. Međutim, spoljašnjost je šta? Nešto drugo. Kada se suprotstavlja spoljašnjost i osnova. To je poznato pitanje kod učenjaka islamske jurisprudencije. Dobro, ovdje, zašto smo spomenuli ovo pitanje? Zašto smo kada smo kazali da je osnova da su papuče čiste, zašto smo došli sa ovom pretpostavkom koja vam može pomutiti to shvatanje? Iz razloga što je poslanik, što je naređeno drugim hadisima, da se papuče čiste. Da se pogleda i da se šta? Očiste. Pa spoljašnjost tada biva šta? Drugačija nego osnova. Pa to možda može pomutiti ovo shvatanje da kažemo osnova je da su čiste i da klanjaš u njima, jer je došla naredba, znači da se čiste. A čišćenje može biti na dva načina. Bilo da se peru vodom, i to je najbolje čišćenje, ili da se samo obrišu. Pa ako ostane trag, trag ne smeta. Trag na čistoći, ako ostane, on neće smetati. U ome hadisu je isto tako dokaz da čovjek koji ne zna treba pitati. Ovdje Ebu Mesleme je došao i šta? Pitao Enesa ibn Malika, kaže, je li poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao u svojim papučama. Kaže Kadija Jad da je to ruhsa, da je to olakšica. Šta, da se klanja u papuča. To je olakšica. No međutim, došla je u sunenu Ebi Davuda, došla je predaja. Od Šeddada ibn Ausa da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Khaliful Jehude fa innahum la yusallune fi ni'alihim wala khifafihim. Kaže, radite suprotno židovima. Oni ne klanjaju u svojim papučama, niti u svojim mestama. Na, dolazimo sad do pitanja, je li klanjanje u papučama samo džajz ili ima šta? Svojstvo sunneta. Ako uzmemo u obzir ovaj hadis, za koga Hakim i Zehebi i Šejh Albani kažu da je vjerodostojan, onda moramo kazati da je šta? Namaz u papučama sunnet. Da je namaz u papučama, jeli, sunnet. Pa kaže Ibn Hajar, kada je odgovarao nekima koji iskazao da je to džajz, kaže, došlo je Khaliful Jehud, pa je spomenuo hadis. Pa je tim hadisom dokazivao, znači, da to biva, ako je cilj suprotstavljanja židovima, onda biva šta? Onda biva sunnet. U protivnom biva šta? Bidat? Šta biva? Molim? Muba, džajz. Protivno ti je džajz. A ako želiš, ako nije ti s čime šta, da ovaj hadis primjeniš, onda ti je šta? Onda ti je sunet, onda ćeš imati nagradu. Pa dvojica mogu klanjati u papućama, jedan ima nagradu, drugi nema ništa za to. Nego znači ima ispravan namaz i džajz mu je to što uradio je, znači učinio je muba. Kaže šehr Hussam ibn Tejmije u svojim fetvama u 22. tomu, 165. strani, ashabi poslanika s.a.v. su ponekad klanjali u papučama, a ponekad u mestama. I tako je došlo u sunenu Ebu Davuda da se tako čini, jeli, predaje o kojoj govorimo. I kaže, ovo je zato što u to vrijeme nisu bili, kaže, nisu bile seđade u džamijama. Nisu bile džamije, znači, prostrte. Znači, Šehhul Islam Ibn Tejmije odgovori jedno bitno pravilo, a to je da se ne može u džamiju ubasati sa papučama i samo klanjaš. Tek tako kaže što je sunnet. I ovo nam dokazuje drugu stvar, to je da je u vrijeme Šehhul Islama Ibn Tejmije da su džamije bile, šta? Prostrete. Je li tako? Jer ne bi to spominjao, dakle mu to došlo, znači bilo je znači da su džamije prostrete. A Šehhul Islama Ibn Tejmije je umro kada? Bravo. 727. hidžreske godine. Baš tako. 727.
27. hidžretske godine preselio. Ako mi neko kazao, dobro, zbog čega, poslanik je sallallahu alejhi ve sellem klanjao papučama i klanjao mestoma sa kojima je hodao, znači, klanjao bi u njima u džami. Zašto mi je menjao taj propis? Kažemo, u vrijeme poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, džamija, je li bila prostrta ili nije bila prostrta? Nije bila prostrta. Klanjao je na pjesku. I zato imamo dokaz. Ti koji želiš da uđeš u džamiju u cipelama, ili u mestvama, nije bitno, ili u papučama, i da klanjaš, moraš imati šta? Dokaz. Moraš imati dokaz da je poslanik sad dolazio u, znači, mestvama ili u papučama i klanjao na prostirki. A nije to činio. Pa znači, u ovom slučaju nema argumenta. A da ne govorimo, znači, da to prlja džamiju i kada bi u džamiju ljudi ulazili u papučama, nakon izvjesnog vremena ili kratkog vremena ne bi mogao sežde, znači, činiti od smrada koji bi bio na tepiju i znači, ovaj, to bi bilo uništavanje imetka i druge, jeli, negativnosti koje ima uznemiravanje klanjača i slično tome. Pa kada čovjek potvrdi ili kada se uvjeri da su mu papuče nečiste, mora ih oprati. Mora ih očistiti. Ne mora oprati, očistiti. Mora ukloniti, znači, nečistoću. Ako je ubijeđen da su ako je ubijeđen da su čiste, onda klanja u njima bez čišćenja. I imamo treći slučaj da sumnja. Šta će onda kada sumnja? Za svaki slučaj, tako. Šta je osnova? Može li sumnja pobiti osnovu? A, ste vidjeli? Vidjeli kako nam pravilo koristi, kad znamo pravilo, kako odmah možemo primijeniti. Sumnjam, jeste, nije, ne znam, šta je, kako je, znači čisto je. Ali ulema kaže, čovjek koji bi ušao i koji bi želio da u papučama klanja sa ljudima, bilo bi mu dobro ako ima čak, ne mora biti neđaset, nečistoća, blato ili nešto da to očisti, da ne uznemirava ljude. A ne kažemo, znači, ako ima nešto drugo. Isto tako je ovaj džamija, recimo poslanikova, sallallahu alejhi ve selleme, u kojoj ima ovaj, gdje su one, mramor. Nema tepija, ti si ušao i zadesilo te negdje da klanjaš blizu na mramoru koji ćeš isprljati, gdje ljudi, znači, čine, a tu ne hodaju, znači, u papučama po tom mjestu. Onda treba šta? Skinuti papuče. Isto tako u Mesdžidul Haram. Kad odeš dole, sve šta? Mramor. Ako si došao na mjesto gdje ljudi izuvaju se i nakon toga hodaju bosi, ne trebaš klanjati papučama, nego trebaš klanjati bos. A ako si u hodniku negdje gdje svi hodaju papučama i tu te zadesio namaz, ili na polju, onda nema smetnje šta da klanjaš. Jer svakako tuda ljudi hodaju, znači. Pa je to gledanje, znači, koristi, opće koristi, jeli, i javnog interesa. I ovom je hadisu, islamski učenjaci dokazuju ovim hadisom da je čovjeku dozvoljeno, znači, da ide u džamiju, papučama, i jer oko toga nema spora, jer dok su dolazili ashabi, ili dok je poslanik sa osaneme klanjao papučama, znači u njima je onda i dolazio. Isto tako hadis kada je poslanik sa osaneme izuo svoje papuče i svi ashabi izuo papuče. Znači došli su u džamiju, šta? U papučama. Kaže Ibn Abdel Berr, nema razilaženja među ulemom da je dozvoljeno čovjeku da hoda u papučama, osim kada je u pitanju mezarije. Da hoda po mezariju. Jer je došao je tu hadis koji to zabranjuje. Dok drugi kažu, dozvoljeno je radi hadisa, da čovjek kada se spusti u kabur, da mejit čuje zveket njegovih papuča, onih koji odlaze. Pa kažu, na osnovu toga hadisa je dozvoljeno. Ja ću samo kratko da pročitamo hadis koji se tiče ove tematike, a to je hadis Bešira ibn Hasasije, u kome kaže, vidio je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, čovjeka koji hoda kroz mezarije u papučama, pa mu je rekao, teško ti se, izuji svoje papuče. I to je ponovio 2 ili 3 puta. Kada je čuo ovaj ukor od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, izuje svoje papuče i bacio ih. Ovaj hadis bilježe sabirači sunena, ima Mahmed, Tajalisi, Tabarani, Tahawi, Bejheqi i brojni drugi. I kaže Hakim i Zehebi Albani da je ova predaja vjerodostojna. A ima Mahmed i Neovi kažu da je hadis dobar. Kaže Ibnul Kajim u svome dijelu Tehzibu Sunen, to su njegove opaske na Sunen Ibnu Mađe u 9. tomu, kaže nema razilaženja i nikada niko nije prigovorio ovome hadisu. Znači hadis je šta? Sahih bez razilaženja među ulemom. Da je poslanik sa osvrame osudio čovjeko šta? Da hoda u papučama po mezarima.
Poznati hadijski stručnjak Abdurrahman ibn Mehdi kaže: bio sam sa Abdullahom ibn Osmanom na dženazi kada smo prišli mezaru, citirao sam ovaj hadis kojega smo spomenuli, kaže, pa je rekao: to je lijep hadis, pa potom je izuo svoje papuče i hodao kroz mezar i bos. Imam Ahmed isto tako činio. Vidio je jedne prilike komšiju da hodao papučama kroz mezare, pa ga je žestoko ukorio i pogledao ga i time osudio njegov postupak. Ovaj hadis, koji je jedini po ovoj tematici, jasan. Imamo drugi hadis da se kaže: mejit čuje zveket papuča onih koji odlaze nakon što ga kopaju. Dobro. Većina uleme, džumhur uleme, kaže po hadisu da čuju zveket papuča. I kažu, može se ući u mezare šta? U papuča. Hadis koji govori o zabrani, je li on jasniji ili hadis koji dozvoljava? Koji je hadis jasniji? Koji zabranjuje. Poslanik sam sam vidio čovjeka i kaže: teško ti se. Ha, teško ti se, skidaj papuče. A vamo hadis kaže: čuje zveket. Može li biti zveket papuča nakon što iziđu van i obuju paputem? Može biti. Nije spomenuto opće da se radi o ulasku u mezarje sa papučama. Dok je hadis Bešira ibn Hasasije, znači vezan tačno za mezarje i naređivanje poslanika sam sam da skine papuče. To je jedno. Pa s te strane biva hadis Bešira jači od hadisa zveketa papuča, u redu. S druge strane, kada u šarijetu imamo jedan argument koji naređuje i drugi koji, jedan koji dozvoljava i jedan koji zabranjuje, kome se daje prednost? Koji zabranjuje. Pravilno u šarijetu. Daje se prednost argumentu koji zabranjuje. Pa je opet hadis Bešira šta? Jači s te strane. Pa je ovaj postupak ovaj stav imama Ahmeda, dok većina, kažemo, učenjaka i oni koji su ga slijedili, jer o tome kažu da to nije sunnet. Kaže Ibn Hajar, hadis koga prenosi Bešir Ibn Hasasija, aludira da je pokuđeno hodati kroz mezari u papučama, to jeste u obući. A imam Šaukjani, on kaže da je pokuđeno. A nije rekao da je šta? Haram. Imam Šaukjani, nakon što spomenuo ovaj hadis, kaže, citirani hadis ukazuje na zabranu hodanja kroz mezar je u papučama. U svakom slučaju, postoji razilaženje, znači među islamskim učenjacima. Došlo je u jednom hadisu da je bilo nečistoće na papučama ovoga čovjeka. Da je bilo nečistoće na papučama ovoga čovjeka. No međutim, Ibn Kajim je žestoko osudio ovo mišljenje. Jer je to pretpostavka. Kao onaj čovjek kada je sjedio u društvu sa poslanikom, pa je rekao: ko je jeo devino meso, neka šta? Abdesti. Kaže, jedan je čovjek pustio vjetar, pa je poslaniku bilo neprijatno da kaže: ti koji si to i to uradio, promijeni abdest, pa kaže: koji ste jeli devino meso, promijenite abdest. To je cirkus. To je cirkus sa vjerom. Poslanik sam govori propise koji ostaju do sudnjeg dana i ljudi prenose od njega sitnice manje od otih da neće prenijeti propise i nakon toga on govori riječ koje su dvosmislene, koje niko ne može shvatiti. Ko kaže to da je taj čovjek izgubio abdest pa da se stidio poslanik sam sam kazati, tako dalje? Neispravno. Tako isto je u ovom slučaju. Bilo na papučama, kažu na čistoće, to su pretpostavke. Ako tako budemo gledali svaki hadis, možemo tumačiti ili, i dati mu određenu boju ili formu ili dimenziju na osnovu koje ćemo šta odbaciti ga i nećemo postupati po njemu. Pa je, znači, neispravno, ako je došlo u predaju, međutim, nema hadisa koji je vjerodostojan. Ima kod El-Hakima Etirmizija, nije kod Ebu Ise, autora Sunana, nego El-Hakim Etirmizija, on je bio više sufijski. On ima svoje djelo koje zove Nawadir al-Usul. Nawadir al-Usul. Kaže se da je spomenuto u toj predaji: skini papuče, jer one uznemiravaju mejta, tvoj udar papuča uznemirava mejta. Odao si i udarala su papuče. No, međutim, ova predaja isto tako, u Nawadir al-Usul ima, znači, belaja predaja, koje su belaj veliki, i mislim da Nawadir al-Usul nema ni lanca prenosilaca nikako. Tako da je, znači, nemoguće ispitati ispravnosti, znači, predaja. Imam Hatabi je rekao jednu lijepu opasku na ovaj hadis, kaže: ove papuče eseptije, koje se zove eseptije, su papuče, kaže, koje su bile vrijedne.
kvalitetne i koje su samo oblačili ili obuvali ljudi koji su živjeli ili na visokoj nozi ili visokim standardom. Pa kaže, ušao je čovjek u mezarje u takvim papučama koje su dunjalučke, a trebao je ući u papučama koje su skromne, jeli? Jer je to ipak mezarje. A ne da u takvom halu ulazi. No međutim, kažemo, sve to nije došlo u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da li je dozvoljeno u našim podnebljima, kako je dozvoljeno, kiša, snijeg, blato, trnje. Znači, ako postoji razlog, nema smetnje, no međutim, kada se gledaju argumenti, bojim se da je argument koji zabranjuje jači. I da mu ne može ništa stati, ne može ništa stati spred njega, ne može ničim odgovoriti. Jer hadisu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, možeš odgovoriti samo hadisom. I da kažeš, jeste, taj hadis je dokinut, jer taj hadis ima značenje to i to, jer ga je druga predaja pojasnila, ne odgovoriti mu, nego znači da uskladiš njegov, ili usmeriš njegovo značenje. A nema ništa čime bi se jasno moglo to usmeriti. Pa je tako predaja ili ovaj postupak, odnosno mišljenje koje govori da je najbolje bos ulaziti u mezarje, ono je bez imalo sumnje jače, ako postoji ta mogućnost. Ako postoji ta mogućnost, Allahu ta'ala, amen.